Atletski klub u Kraljevu osnovan je davne 1952. godine, posle Drugog svjetskog rata, pod nazivom Železničar. Kasnije je dobio naziv Metalac, a ime kojim ga danas zovemo nosi od 1991. godine. Možda je ovaj klub menjao imena, ali ono što se nije promenilo od njegovog nastanka jesu potencijal i sjajni rezultati koje decenijama beleži. Milan Matijević, koji je preko 65 godina deo Atletskog kluba Kraljevo, istakao je da je ponosan na sve članove i uspehe koje su ostvarili. Prema rečima našeg sagovornika, iz ovih redova izašlo je preko 25 sportskih pedagoga fizičke kulture, a neki su stigli i do pozicije dekana i do sportske akademije u Evropi. U svojoj prošlosti postigli smo izvanredne sportske rezultate, obarali smo jugoslovenske rekorde, pročuli smo se širom Jugoslavije, Srbije, dali smo veliki broj državnih reprezentativaca u juniorskim i seniorskim kategorijama. Imali smo veoma uzorne sportske radnike, a boga mi i osvajali smo i obarali smo jugoslovenske atletske rekorde. Gradonačelnik Predrag Terzić je također prisustvovao ovoj svečanosti gde je podržao rad atletskog kluba i podsjetio da je grad Kraljevo sa Ministarstvom privrede uložio 204 miliona dinara u rekonstrukciju atletskog stadiona. Svi atletičari, bili oni pioniri, kadeti, juniori ili seniori, imaju mogućnost da treniraju na jednom od najsavremenijih atletskih stadiona u zemlji. Ja sam uveren da ćemo u budućnosti imati prvake Srbije, prvake Balkana i učesnike značajnih evropskih i svjetskih takmičenja iz našeg grada. Atletičari Atletskog kluba u Kraljevu uvek su beležili dobre rezultate, iako dugo nisu imali dobre uslove. Ti uslovi zahtevali su rekonstrukciju starog stadiona. Inicijativa je pokrenuta 70. godina, a stadion je konačno današnji izgled dobio 2020. godine. Stadion jeste prekretnica jer su, prema rečima našeg sagovornika, deca dok nisu imala ovakav stadion često napuštala klub pa i grad zbog slabih uslova. Imali smo lošije rezultate u prethodnih 30 godina. Kad kažem lošije, to ne znači da nas nije bilo na mapi atletskoj. Znači da nismo imali kontinuitete. Svako talentovano dete koje se pojavilo u Kraljevu u prethodnom periodu da bi napredovalo i nastavilo svoje uspešne korake atletske, moralo da ide van Kraljeva. Iz tog razloga smo se borili, jer jedan od te dece sam i ja, da nam u budućnosti deca koja sazrevaju na ovom atletskom stadionu i koja budu pokazali jako dobre karakteristike za bavljenje atletikom ostaju u Kraljevu i na taj način da mlade stimulišemo da ostaju ovdje, da svoje sposobnosti i fizičke i mentalne prikažu takmičeći se baš za naš grad.